Uspešna saradnja lokalne samouprave i nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu na realizaciji mera i programa aktivnog zapošljavanja intenzivirana je u prethodnih 6 godina. Samo od 2015. do 2019. godine grad Pirot izdvojio 94,5 miliona dinara za 4 programa zapošljavanja na kojima su angažovana 593 nezaposlena lica. Saradnja se nastavlja i u ovoj godini. Ono što sada sledi jeste potpisivanje sporazuma za pružanje tehničke podrške strane nacionalne službe po 2 programa, to su program javnih radova i program stručna praksa. Time će se praktično steći svi uslovi koji su neophodni za realizaciju ovih programa i ja želim da najavim da ćemo mi već u subotu objaviti javne pozive i za stručnu praksu i za javne radove i koristim priliku da pozovem sve one koji žele da uzmu učešće po ovim pozivima i iskoriste priliku. Javni konkursi će biti otvoreni mesec dana. Gradonačelnik Vasić istakao je da će grad Pirot i ove godine izdvojiti znatna sredstva za programe samozapošljavanja, subvencija za teže zapošljiva lica, stručnu praksu i javne radove. Za 2020. godinu odvojili smo nekde 19 miliona dinara i sada ćemo potpisati sporazum o sprovođenju 2 programa, očekujemo vrlo brzo još 2. Dakle, za program stručne prakse grad Pirot će izdvojiti 8 miliona dinara i očekujemo angažovanje negde 30 i više lica po ovom programu. A za program javnih radova izdvojili smo 6 miliona dinara i očekujemo privremeno zaposlenje više od 50 lica. Naravno, ovo nisu jedini programi, kao što znate, imamo i preko HELP-a i preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. A sledeća mera koju takođe preferiramo jeste obuka za deficitarno zanimanje na tržištu rada. Ona deficitarna zanimanja koja se pojavljuje na tržištu rada, spremni smo da vršimo obuku, to kvalifikaciju ili prekvalifikaciju zbog potrebe poslodavaca na teritoriji grada Pirota. I vršilac dužnosti Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Dragan Jenačković istakao je odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom. Ovoga puta ćemo potpisati tehničku saradnju, a vrlo brzo nakon 18. februara, znači pred kraj februara ili početkom marta, potpisat ćemo još jedan sporazum oko sufinansiranja za samozapošljavanje. Grad je tu izdvojio oko 4 miliona dinara, mi ćemo plasirati oko 3,3 miliona, znači negde oko 7,3 miliona dinara za negde 30 budućih preduzetnika koje ćemo skinuti sa evidencije i doćemo 30 malih privrednika u Pirotu. Vlada Republike Srbije svake godine izdvaja sve više para kako bi propratila nacionalni akcioni plan za zapošljavanje. Prošle godine je to bilo negde oko nešto malo više od 5 milijardi dinara za te aktivne mere zapošljavanja, a ove godine će to biti preko 6 milijardi dinara. To je negde uvećanje za 20% i sa tim uvećanjem mi očekujemo i veći obuhvat lica. Da mere Vlade Republike Srbije za smanjenje nezaposlenosti daju rezultate, Jenačković je potkrepio i podacima. U 3. kvartalu prošle godine, prvi put od kako se meri stopa nezaposlenosti je bila jednocifrena, iznosila je 9,5%. Primera radi, 2012. je bila čak 26%. Kada je lokalni plan u pitanju, cilj je da broj nezaposlenih u okrugu bude manji od 9.000, a u gradu Pirotu manji od 5.000 u 2020.